Pričanje, kucanje poruka ili bilo koja druga radnja na telefonu u toku vožnje velika je opasnost za vozače, ali i ostale učesnike u saobraćaju. Prema riječima policijskih službenika, sposobnost reagovanja u saobraćaju izuzetno je smanjena kada se koristi mobilni telefon. Kada kažemo da po suvom kolovozu gdje je trenje dobro, asfalt suv dobar, znači pri brzini nekoj normalnoj od 50 km na sat, vrijeme reagovanja kočenja zaustavljanja potrebno 27 metara da se zaustavimo. Onda znate kada se javljamo na telefon ili kada pričamo kolike su sposobnosti vozača da uoči prekršaj i da za to vrijeme reaguje i da zaustavi svoje vozilo pod bilo kakvom preprekom. Dok razgovaraju na telefon ili kucaju poruke, vozači teško mogu da se sjete bilo kojeg saobraćajnog znaka ili nečak bitnog na dionici puta koju su prešli. Nerijetko takvo ponašanje za volanom može biti i uzrok saobraćajne nezgode. Svjesni su tog i prijedorski vozači s kojima smo razgovarali na ovu temu. Ne koristim, to je zabranjeno. Tu su i kazne, policija. Ne. Ne trebam kad vozim. To nisam nikad koristio, kad zove stane i javljam se. Nikada. Uopšte ne koristim telefon, jedino kad izađem iz auta onda. Iz policijske uprave Prijedor ističu da je u ovoj godini kažnjeno 87 vozača zbog korištenja mobilnog telefona tokom vožnje. Vjerovatno bi ih bilo i više, jer i u policiji su svjesni da je sve više onih koji na ovaj način krše zakon. Svjedoci smo svakodnevno i mi i vi i svi vozači pješadze primjećujemo vozače masovno da koriste mobilni telefon za vrijeme vožnje. Problem kod sankcionisanja tih prekršaja je što policijski službenik prilikom kontrole za svaki prekršaj mora utvrditi prekršaj da bi isti sankcionisao. Vi znate da pored blisanja vozača prema vozačima, to jest kada vozač primiti da policija stoji na putu, ukoliko razgovara na mobilni telefon, dovoljno je samo da prekine ili da spusti taj telefon i policijski službenik znači nije utvrdio korištenje mobilnog telefona zbog čega mu ne može i ni napisati taj prekršajni nalog. Zbog toga je broj sankcionisanih izuzetno malen, a znamo da se koriste telefoni, svakodnevno stvar vidimo. Iz policijske uprave Prijedor uputili su apel svim vozačima, ali i pješacima da prilikom učestvovanja u saobraćaju ne koriste mobilni telefon, radi lične, ali i bezbjednosti svih građana. Kazna koja se izriče za korištenje telefona u toku vožnje je 100 konvertibilnih maraka i jedan kazneni bod.